Neophodno je da svi zajedno, kako privrednici, tako naravno i državne institucije na svim nivoima, nastavimo raditi na mjerama u cilju rješavanja makroekonomskih problema. Investicije su važan alat za postizanje veće efikasnosti postojećih kompanija, za razvoj novih tehnologija, za prijenos novih vještina, znanja, samim time i usvajanje novih tržišta, jer jedino nove investicije i rapidno usvajanje novih tehnologija mogu doprinijeti povećanju konkurentnosti, novom zapošljavanju i ukupnom ekonomskom rastu i razvoju. Redovni smo učesnik ovog međunarodnog sajma privrede u Tešnju. Ove godine od svojih usluga sa ponosom ćemo prvo predstavljati našu 4G mrežu i ekstra pakete koji su prilagođeni mogućnostima 4G mreže. Sljedeće godine najavljujemo da ćemo predstaviti mogućnosti FTTH mreže na našem štandu. Znači, korisnici će se moći uvjeriti šta to mogu imati preko optičkog vlakna do krajnjeg korisnika.